Kombinovanom upotrebom svih raspoloživih vatrenih sredstava muslimani su nastavili sa dejstvima po prednjem kraju odbrane Sarajevsko-romanijskog korpusa i civilnim naseljima u i oko srpskog Sarajeva. Skoro da i nije bilo dijela Sarajevsko-romanijskog fronta, a da neprijatelj tokom cijelog dana nije bio borbeno aktivan. Po reonu Nišićke visoravni muslimani su gađali pretežno snajperom i minobacačima 60 i 82 mm, dok su po reonu Mrakova iz pravca Popovića dejstvovali tromblonima i minobacačima kalibra 82 mm. Sa Lokava i Igmanskih brda dejstvovano je minobacačem 120 mm po širem reonu Hadžića, a Iliđa ni danas nije bila pošteđena povremenih dejstava i to pretežno kalibrima 82 i 120 mm. Severne linije odbrane srpskog Sarajeva, a posebno deo puta Vogošća Pale, bio izložen kombinovanim dejstvima artiljerije i vatre iz težeg pešadijskog oružja. Od svih ovih dejstava na linijama odbrane i civilnim naseljima nije bilo tragičnih posljedica. Na lokalitetu Grbavice, Vraca i Jevrejskog groblja danas gotovo miran dan, no napetost je prisutna na svakom koraku. Nakon teškog poraza, doživljenog utorak i sredu, muslimanske formacije miruju. Pouzdano znamo na Debelom brdu da je 11 muslimana na samom objektu Debelog brda poginulo. Tu je zarobljena količina streljačkog naoružanja, međutim nije samo Debelo brda. Tu je bilo velike žrtava i na prostoru Vranjače, i na prostoru Osmica, na Vrbanji mostu. S druge strane, oni su prikazali tamo neke civile da su poginuli. Zna se iz kojih razloga i zna se što ide tako dešavati. Ako nas nateraju, a mislim da su nas već naterali, mi ćemo zaista morati da rešimo problem sarajevskih snajpera. Snajperisti sa desne obale Miljacke i danas su se oglašavali, ali bez uspeha, jer civili se pridržavaju uputa o ograničenom kretanju. U komandi srpske vojske dobili smo uveravanja da će vojnici u buduće na vojničke udare odgovarati adekvatno. Iza muslimanskih napada od pre 2 dana ostala je vidljiva samo materijalna šteta na civilnim objektima.